mogućnosti da obezbijedi poslove hiljadama nezaposlenih, vlada federacije i ove godine omogućit će bar srednjoškolcima da na jedan dan spoznaju kako je biti zaposlen. Dobra prilika da srednjoškolci pokažu da su možda sposobni odraditi neke stvari na čije se rješavanje čeka godinama. Mladi ljudi iz Bosne i Hercegovine će imati priliku jedan školski dan zamijeniti jednodnevnim radnim iskustvom. Oni će biti predsjednici, direktori, menadžeri, administratori, logističari, ali i radijski i TV voditelji koji će raditi za 13 medijskih kuća. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke i udruženje InfoHouse i ove godine će organizirati 7. socijalni dan u okviru projekta Volontiraj, kreditiraj. Nama je čast i zadovoljstvo da kao Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke i ove godine budemo top poslodavac. Mi ćemo zapravo 80 srednjoškolaca u okviru svojih ustanova i partnerskih ustanova taj dan angažirati i oni će biti raspoređeni 30 učenika u Mostar, 50 u Sarajevu. U projektu će učestvovati 139 srednjih škola iz 58 gradova. Osigurano je 1500 radnih mjesta u više od 300 poslovnih subjekata. Najveći broj srednjoškolaca prvi put će doživjeti radno iskustvo i doći u kontakt s poslodavcima i osobama iz svijeta biznisa. Ali isto tako u tim firmama će imati priliku da vide i da pokažu i svoju društvenu odgovornost i praktično i kompanije kroz pokazivanje svoje društvene odgovornosti da pomognu mladim ljudima da nauče cijeniti posao i da počinju sticati radne navike koje će im svakako trebati u cjelokupnom životu. Poslodavci širom Bosne i Hercegovine na jedan dan pružaju priliku mladima da postanu dio njihovog tima. Mladi će raditi za dnevnicu od 20 konvertibilnih maraka koja će biti uplaćena u zajednički fond iz kojeg će se finansirati projekti mladih na sajmu kreditiranja koji će biti organiziran 2014. godine.